O narode Balkana, malo sam se samo svjetlom kamuflirao da, da ne prepoznaju halifu ummeta šejha Mehubabu sa zaglavka. O narode Balkana koji ovog jezika razumiješ, pusti lika, pusti slike što je gledaš ispred sebe, Slikom i pikselom su vam pamet raznijeli ko atomskom bombom. Pikselima ste i raspamećeni, jadna li vam majka. Nije še meho baba lud, nego ste ludi vi, koji ste goji... Poruke mi stižu, pa me prekidaju u mom obraćanju, umetu, mom. O narode moj, halifa je ummeta šejh meho baba sa zaglavka. Nam da vam se mnogima pričinjava nekada u momentima da vam i srca nekad kažu evo ga, joj, a onda se sjetiš opet mene i moga lika i dijela i tu se pogubiš i nije ti jasno kako je Allah sapleo zamku dušmanima u vremenima kada misle da su nam zamku sapleli. Meni je žao vama ova vijest dati o gozgo sa nebesi. Ko ne vidi, wow, halifa umeta mu poručuje, nećeš sine vidjeti ni k, ni f, ni r, ni r, kad ti kad ti ih pošalju pikselima, a ti zbunjen i, i pitaš se i dalje što nas šej meho baba poziva na podrvo, na zaglavak, donesite te obe pokajanja, šehadete i prisege na vjernost. Bez obzira koje vjere bili, Bez obzira koje nacije bili, gdje živjeli, meni je najvažnije da ste vi razumijeli ovu poruku na ovom jeziku. A za sliku manje, više, svaka sreća imali, a dušmanima zna se da Bog da vas zemlja gutala i kosti vam izbacivala. Amin, amin, amin. Ko nam djeci o glavi radi da ne bude ko je pričao.